Urgentno hraniteljstvo i porodični smeštaj, to su usluge koje promoviše Centar za socijalni rad Stara Pazova u slučaju hitnog zbrinjavanja dece ili odraslih osoba. Usluga je prihvatljiva i za one ljude koji imaju kuću, ali u kojima nema ko da brine, kako bi se zadovoljile njihove osnovne potrebe za život. Na sreću, na teritoriji opštine Stara Pazova nema beskućnika, ali u slučaju da se pojave pretežno sa drugih teritorija, pomaže im se na ovaj način. Kada dobijemo anonimnu prijavu ili putem institucija da se pojavio beskućnik, mi ga, pošto promovišemo uslugu porodičnog smeštaja, mi smeštamo u određene porodice koje za to imaju uslova i koje su kod nas registrovane, kao i u hraniteljskim porodicama, s obzirom da prihvatilište Beograd i Novi Sad, naravno, pretpostavlja da sad u ovoj situaciji nije u mogućnosti da primi beskućnike sa našeg terena. Kako kaže Rada Žugić, direktorka Staropazovačkog centra za socijalni rad, istraživanja pokazuju da je na nivou Sremskog okruga neophodno prihvatilište i na tome će se raditi u narednom periodu. A u prethodnom periodu, opština Stara Pazova je radila na rešavanju stambenog pitanja izbeglih i lica slabijeg materijalnog stanja, tako da je prošle godine krov nad glavom dobilo preko 200 porodica. U Gluminci smo gradili 30 stanova, onako zaista jedna lepa zgrada, odnose na ljude koji su izbjegli iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, sa Kosova i Metohije. Znamo da je tih godina 90. veliki broj ljudi se doselio u Staru Pazovu. I normalno je da je njih ostalo koji nisu se snašli, jednostavno koji su tako došli da ovdje nisu mogli da reše svoje stambeno pitanje. Negde 25-30 hiljada ljudi se doselilo u tom periodu na teritoriju naše opštine. I u Staroj Pazovi smo izgradili 169 stanova, zaista jedno naselje u Fruškogorskoj ulici ovdje prema Inđiji ili prema Novim Karlovcima. Po rečima predsjednika Staropazovačke opštine Đorđa Radinovića, projekat je, pored stranih donatora sa preko 2,5 miliona evra, pomogla i opština Stara Pazova, a u narednom periodu korisnici stanova ih mogu otkupiti po povlašćenim cenama.